Preko 20 učenika Novokneževačke osnovne muzičke škole pokazalo je svoje vještine izvođenja muzike na klaviru i gitari na koncertu koji je priređen u sklopu internog časa u koncertnoj sali škole u Novokneževcu. Kako je u razgovoru rekla direktorica Aleksandra Neckov, zbog situacije sa pandemijom učenici nisu imali mnogo nastupa i ovo je prvi put nakon dužeg vremena da im se pružila prilika da pokažu svoje muzičko umeće koje su uvežbavali na časovima. Jedna od delatnosti naravno u muzičkim školama jeste javni nastup. Nažalost, pogođeni ovom teškom pandemijom, učenici su manje imali prilike da nastupaju. Tako da je nakon jednog dužeg zaista perioda ovo sada bila prilika da učenici koji su bili pripremljeni na odseku klavira nastupaju večeras. Ja sam presrećena i prezadovoljna uopšte kako se deca nosila sa tremom i uopšte programom koji su pripremili. Na večerašnjem internom času koji su pripremili svi nastavnici sa odseka klavira, imali smo priliku da čujemo još i učenike koji će školu predstavljati na međunarodnom takmičenju u Segedinu, gitaristi, to su večeras zapravo nastupili troje učenika, tako da na ovaj način javni nastup je nešto što je njima potrebno, dajemo našim učenicima podršku. Sudeći po broju publike koja je večeras bila prisutna, a iako ograničena od strane nastavnika, mi smo prezadovoljni i nastavit ćemo sad svake nedelje da organizujemo koncerte u školi. Publici su se predstavili učenici različitih uzrasta, dok je koncert zatvorila najstarija učenica klavira Danijela Mijatov. Prema rečima njene nastavnice klavira Ružice Ješić, za ovu priliku pripremila je i izvela najzahtjevniji program gde nam je na klaviru odsvirala Rahmaninova. Danijela je učenica koja stalno nešto onako intenzivno sprema, priprema, vežba, bez obzira na to da li je takmičenje iza ćoška ili nije, ali ispostavilo se da sad kako jenjava pandemija, onda se malo otvaraju i ta takmičenja koja su interesantna jako, pa se spremamo za Sremsku Mitrovicu. To je prvo što nam je kao ideja, zato što im je posebno interesantan kompozitor baš koga Danijela izvodi, Rahmaninov. Možda dodamo i nekog Skrjabina, ali za sad je to. Interni čas je održan u sklopu redovnih aktivnosti osnovne muzičke škole u Novom Kneževcu, a uz prisustvo publike koja je pomno pratila izvođenje naših talentovanih sugrađana. Kako su naglasile sagovornice, ovakvi koncerti su odlična prilika za pripremu učenika za nastupe na predstojećim takmičenjima. Vodostaj Tise u manjem opadanju sa tendencijom manjeg opadanja naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 278 cm, dok je izmjerena temperatura vode 4 stepeni Celzijusa. Prema prognozama meteorologa, sutra nas očekuje tokom čitavog dana djelimično oblačno vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će minus 3 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 8 stepeni. Duvaće severozapadni veter jačine do 19 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 52%. Povoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Izvestan opre se savjetuju srčanim bolesnicima. Pažnja se preporučuje učesnicima u saobraćaju.